klanjaju mnogi ljudi, padaju mnogi ljudi na seđdu, ali ti isti ljudi kad izađu iz džamije nisu se predali bićem Allahu. Predali su se nekom dunjalku, nekom interesu. Hoće moć, hoće vlast, hoće utjecaj. Ne žele Allahu riječ iznad svega. A tijelom je bio na seđdi. Nije to seđda koja se od tebe od mene traži. Klanjamo namaz. Ja znam da većina vas čuva namaz. Nedavno se javlja jedna osoba i kaže počeo sam klanjati namaz i sada borim se. Znate kako mi bude drago? Kad vidim da neko se trudi da klanja namaz, da je ušao u namaz. Kaže, još ne osjećam neku slast. Nemojte da mislite da su te borbe lahke. Nemojte da mislite da plodovi dolaze odmah. Kao što je kazao, kad su ga pitali, dok sam griješio, super, mi sve u životu išlo. Kad sam se okrenuo džamiji, džematu i namazu i ostavio grijehe, odmah iskušenja došla. Kaže, pa sine, razlog za to je jednostavan. Ti si, kaže, prije autoputem išao za džehennem. A sada si makadamom krenuo prema džennetu. To je suština, braćo i sestre. Ne može insan okrenut se prema Allahu svojim bićem, a da neće doći na test. Najveća će iskušenja imat ljudi koji su najbliži Allahu Đelešanu. Kao što je poslanik alejhi salatu vesselam. Najveća iskušenja, onda oni koji su njemu slični. Ko nema, kaže Hasan al-Basri, edeba sa Allahom dok je iznad zemlji, neće ga Allah Đelešanu pustiti dok ga ne odgoji pod zemlju. E šta to sad znači? Znači da moraš se ovdje na dunjalku učiti smislu te seđdi. Predajte se kao što u seđdi dok smo na namazu. Predaj se Allahu svim svojim bićem. Šta ovo znači? Braćo i sestre, ja znam, mi ovdje ponavljamo neke stvari. Zašto? Nije to slučajno. Klanjaju mnogi ljudi. Padaju mnogi ljudi na seđdu. Ali ti isti ljudi kad izađu iz džamije nisu se predali bićem Allahu. Predali su se nekom dunjalku, nekom interesu. Hoće moć, hoće vlast, hoće utjecaj. Ne žele Allahu riječ iznad svega. A tijelom je bio na seđdi. Nije to seđda koja se od tebe od mene traži. Seđda koja se od tebe od mene traži da padneš sa svih sedam dijelova svoga tijela pred Allaha. Onda da to tvoje tijelo kad izađe iz džamije, kad izađe iz kuće, svih ti sedam dijelova tijela bude pokorno Allahu. Pa da tvoje ruke ne uzmaju haram. Da te tvoja koljena i noge ne vode tamo gdje se haram radi. Da tvoje čelo ne gleda ljude i procese s kojima Allah nije zadovoljan. Tu, brać, mi moramo, to je izazov naše generacije, da pravu seđdu, ne više propise vjere i fika. Znaju ljudi kako se klanja, nauče za pola sata. Ali da naučiš insana da seđdu koju učini fizički, uradi u duhovnom smislu, da sa svojih sedam dijelova tijela on promijeni sebe iznutra, to je proces koji mi imamo pred sobom.